Od dijela koja će biti posebno teška na vagi vjernika na sudnjem danu jeste mnogobrojno učenje Kur'ana. Da čovjek često uči Kur'an. Jer su nagrade, sevabi, dobra djela ogromni za učenje Kur'ana. Zar nije došlo u hadisu? Za svaki proučeni harf čovjek dobiva od Allaha kao nagradu 10 sevapa. Za svaki proučeni harf. Pa u tom hadisu kaže poslanik alejhi salatu vesselam, ja ne kažem da je elif lam mim harf, već je elif harf, lam harf, mim harf. U suri Al-Fatiha 150 harfova ima. Proučimo je za pola minute. 1500 dobrih djela. Kažu prosječno stranica Kur'ana sadrži 1800 harfova. Proučiš je, onaj pogotovo koji dobro uči, brzo uči, tečno uči, prouči je za 2, za 3 minute. Koliko dijela? 18.000. 18.000 sevapa. A priznaćemo da smo nemarni prema Allahovoj knjizi. Priznaćemo da nas ima još koji ne znaju učiti uopće Allahovu knjigu. Ne bismo trebali biti takvi. I najbolji dokaz naše ljubavi prema Allahu jeste da učimo njegovu knjigu. Da učimo njegovu knjigu. A pored toga i učenje Kur'ana će biti posebno teško. Poznat vam je slučaj. Jedne prilike kada se Abdullah ibn Mas'ud ispeo na drvo da sebi odlomi misvak. Izdvojio se iz pratnje, tu su bili drugi ashabi, poslanik alejhi salatu vesselam, i on se ispeo na drvo da odlomi. I ashabi ga pratili pogledom da vide gdje će on, i vjetar puhnuo. I otkriju se njegove potkoljenice. Abdullah ibn Mas'ud bio sićušan. Bio sitnog rasta. Poznato vam je na Bedru da je morao da zaskoči na Ebu Džehla. Je skočio na Ebu Džehla, morao da zaskoči. Pao. Kada ga je ubio, poznato vam šta se desilo. Nije mogao da nosi, već morao da vuče. Pa vjetar puhnuo i otkrile se njegove potkoljenice, a ashabi ugledali pa se počeli smijati. Pita poslanik alejhi salatu vesselam, bima tadhakun? Zašto se smijete? Pa su pokazali u njegove potkoljenice. Šta je rekao poslanik alejhi salatu vesselam? Tako mi onoga u čijoj ruci moja duša, doista će ove cjevance, ove potkoljenice biti na vagi teže od Uhuda. Ove noge, ove cjevanice, čemu se vi smijete, tako sićušne, tako tanke, male, bit će teže od Uhuda. A taj Abdullah ibn Mas'ud radijallahu talan, je rekao za njega Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, ko želi da uči Kur'an, neka onako kako je objavljen Kur'an, neka ga uči kao što uči Ibn Umi Abd, odnosno Abdullah ibn Mas'ud. Pa iz svoje ljubavi prema Kur'anu, težine odvajanja od Kur'ana, Abdullah ibn Mas'ud kaže, ja ne mogu da postim. Ja ne da postim. Ja ne mogu da postim dobrovoljni post. Jer ja kada postim ne mogu da učim Kur'an. A ja puno volim da učim Kur'an. Zato ja neću postiti dobrovoljni post. I svoje ljubavi prema Kur'anu podučio se, saznao, naučio gdje je sve jedan kur'anski ajet objavljen, sve jedna kur'anska sura objavljena. Svoje srce vezao za Allahovu knjigu. I učio mnogo. Kur'an i Kerim. Jesmo li mi, činili mi ona djela od ashaba koja su druge ashabe spriječila da ne uče Kur'an? Pojedini ashabi, kao što mi poznato, nisu znali mnogo sura, tako malo sura. Halid ibn Velid, 8 sura, spominje se. Ali je bio zaposlen nečim drugim. Smo mi time zaposleni? Ili kakvim smo mi to djelima zaposleni pa ostavljamo Allahovu knjigu po strani? A da ne govorimo o nagradama koje će čovjek u džennetu dobiti, on i njegovi roditelji ukoliko se pozabavi učenjem knjige. Tako došli u hadisu da kada se dovedu roditelji onoga koji je učio knjigu, Allahovu knjigu, da će im biti data kruna dostojanstva, plemenitosti, pa će im biti dat ogrtač, pa će upitati zbog čega sve ovo, gospodar, pa će reći zbog vašeg djeteta koje je učilo Allahovu knjigu. Kada će ovako biti oni nagrađeni, šta je tek onda s njim?
I ja često kažem, jeste, mi trebamo nastojati što je god moguće više da činimo dobročinstvo svojim roditeljima. Na dunjaluku, ali i na ahiretu će biti toga prijeko potrebnije. Ovo je jedan od vidova kako činiti dobročinstvo svojim roditeljima na ahiretu. Da budu počašćeni, da im se podari položaj, ugled, poseban sutra na sudnjem danu.